Koristimo je optimalni režim za skladištenje jabuka u ulo hladnjačama. Naš tim. Gubici svežeg voća i povrća su jako veliki i oni iznose, reda su veličine od 5 do 25% u razvijenim zemljama. Čak su 25 pa do sve 40% u zemljama u razvoju i nerazvijenim zemljama. To su podaci Svetske organizacije za hranu, FAO. Proizvodnja voća i povrća u Srbiji zauzima značajno mesto u ukupnoj vrednosti poljoprivredne proizvodnje. U novije vreme sve veće količine svežeg voća i povrća se izvoze. Zato je sve veća potreba za velikim i modernim skladišnim prostorima da bi se očuvao kvalitet hrane što duži vremenski period. Hlađenje ima vrlo važnu ulogu u smislu zadovoljenja potreba rastućeg broja potrošača u urbanim sredinama, kao i smanjenja gubitaka koje nastaju kvarenjem hrane. U svetu se prosečno godišnje izgubi oko 300 miliona tona hrane zbog toga što nije blagovremeno primenjeno hlađenje. Hlađenjem se smanjuje brzina respiracije plodova, usporavaju biohemijski, fiziološki i mikrobiološki procesi, produžava rok trajanja sveže hrane. Za dugo i kvalitetno čuvanje sveže hrane najvažniji uslov sredine su temperature i vlažnost vazduha. Cilj je usporiti procese disanja u toku čuvanja, jer plodovi koji imaju veći intenzitet disanja imaju kraće vreme skladištenja. Dati ovdje izraz izračunavanja toplote disanja na različitim temperaturama, odnosno u zavisnosti od visine temperature i kako između visine temperature i intenziteta disanja postoji eksponencijalna zavisnost, temperatura u skladišnom prostoru treba da bude što niža da bi se usporila kinetika svih procesa. Najčešće se ona održava u rasponu od 0 do 10 stepeni, koja će visina biti direktno zavisi od vrste, a onda i u okviru vrste i od sorte. Koje su to oštećenja koja nastaju usled jako niskih temperatura? Kada se u skladišnom proizvodu izlože uticaju temperature koje su bliske njihovim tačkama zamrzavanja, njihova tkiva više ne mogu da obavljaju normalne metaboličke procese. Ako se dejstvo ovako niskih temperatura nastavi, nepravodno funkcionisanje tkiva može da dovede do pojave niza simptoma oštećenja od niskih temperatura, takozvane chilling injuries. Kao što su gubitak čvrstine, lezije na površini plodova, promjene boje u unutrašnjosti plodova, zatim nepravilno sazrevanje i dozrevanje kod vrsta koje naknadno dozrevaju, također pojava viška vode, to jest vodenasto tkivo. Neki od tipičnih predstavnika chilling injuries dati su ovdje i na slikama. Za duže čuvanje i bolji kvalitet sve više se koristi kontrolisana atmosfera, naročito za bioproizvode koji se izvoze. Ovaj sistem skladištenja podrazumeva da pored niske temperature i povećane relativne vlažnosti, izmeni se i procentalni udeo gasova u skladišnom prostoru i održava na tom nivou tokom čuvanja plodova. Kontrolisana atmosfera se postiže smanjenjem koncentracije kiseonika sa 21 koliko ga je u atmosferskom vazduhu na koncentraciju koja je optimalna za određenu vrstu sveže hrane. Istovremeno se povećava i procentalni udeo ugljen dioksida od 0,03% koliko ga je u atmosferskom vazduhu do optimalne vrednosti karakteristične za određenu vrstu odnosno sortu, a najčešće je to vrednost oko 3% ugljen dioksida. U kontrolisanoj atmosferi manja respiracija i transpiracija plodova, manje su intenzivni fiziološki i biohemijski procesi, neželjene promjene, kvarenje i propadanje također je manje. To sve za posljedicu ima da plodovi ostaje duže sveži sa očuvanim senzornim i nutritivnim svojstvima. Inače, u svetu kontrolisana atmosfera najviše se koristi za čuvanje jabuka i to je tema u ovom radu. Jabuka dominira svetskim tržištem kao voće koje se koristi tokom čitave godine. Oko 2/3 jabuke potroši se u svežem stanju. Znači samo 1/3 ide u preradu i ove 2/3 treba što duže čuvati u svežem stanju za konzumnu upotrebu. Da bi se zadovoljile potrebe tržišta, postoji potreba za dužim čuvanjem,
u svežem stanju. Danas se gotovo 2/3 ukupne proizvodnje jabuke u svetu čuva u rasadnim komorama sa kontrolisanom atmosferom. Porastom interesovanja za svežim jabukama u periodu april-maj na evropskom tržištu i relativno visokom cenom koja u tom periodu može postići, verovatan je i dalji porast primene kontrolisanih uslova skladištenja. U tu svrhu razvijeni su i koriste se i novi tehničko-tehnološki sistemi kao što su ULO, odnosno Ultra Low Oxygen, kontrolisana atmosfera, i DCA, odnosno Dynamic Control Atmosphere System, koji se u novije vreme sve više koriste. Zato je kao cilj ovog rada postavljena analiza optimalnih uslova skladištenja različitih sorti jabuka u hladnjačama sa ULO kontrolisanom atmosferom. Tehnički progres u konstrukciji komora sa kontrolisanom atmosferom kao i inovativna rešenja rezultirali su boljim upravljanjem sastavom atmosfere. To je dovelo do mogućnosti da se ostvari jedna ekstremni uslovi, odnosno ekstremna kontrolisana atmosfera, gde je sadržaj kiseonika samo oko 1%. ULO atmosfera potisnula je sva druga rešenja kada je u pitanju kvalitet skladištenja svežeg voća i povrća. Danas u svetu jabuka najviše čuva ULO hladnjačama. Intenzitet disanja i promene u plodova snižavaju se kombinovanim delovanjem niske temperature, ekstremno niske koncentracije kiseonika i povećane koncentracije ugljen dioksida. Značajno je i da relativna vlažnost u komori bude što niža, da ne bi došlo do isušivanja i smežuravanja plodova. Kod ULO atmosfere, da bi se uspostavila, održala, potrebno je ključni zahtjevi koji postoji, koje treba da zadovoljiti, bili bi sljedeći. Toplotno i gasno izuzetno dobro izolovana komora, zatim potrebno obezbediti hlađenje, snabdevanje gasovima za uspostavljanje i održavanje atmosfere, zatim merenje i kontrola procesnih parametara i koncentracije gasova, pre svega kiseonika i ugljen dioksida, zatim vodene pare, a u nekim slučajevima i etilena. ULO komore zahtevaju ekstremne uslove dihtovanja zbog ekstremno niske koncentracije kiseonika, ali i drugih gasova. Merenje koncentracije gasova mora da se vrši svakih 30 minuta, što je znatno kraći vremenski period u odnosu na druge kontrolisane atmosfere, u odnosu na ULO. Ovakav sistem zahteva automatizaciju i kompjuterizaciju. Inicijalni stres zbog ultraniskog sadržaja kiseonika kod nekih sorti jabuka može da se javi i on tehnički mora da se reši i proprati. Zato tehničko-tehnološko rešenje i režimi čuvanja moraju biti prilagođeni karakteristikama i zahtevima određene sorte jabuke. U Sjedinjenim američkim državama postoji preko 100 varijeteta, odnosno sorti jabuke, koje se komercijalno gaje. Ali samo 15 sorti daje 90% od ukupne proizvodnje, to je prinosa jabuke. Zato je ovdje prikazano i date su 5 najzastupljenijih sorti jabuke u Sjedinjenim američkim državama, zatim u Evropi, navodi Hupermana, i obrada autora su podaci kako stvari stoje u Srbiji. Ovdje je prilično ujednačena, znači, što se tiče Sjedinjenih američkih država i Evrope, sorte Delicious, bilo crveni ili zlatni, se nalaze na prvom, odnosno drugom mestu i u Americi i u Evropi. Razlika kada se porede Amerika i Evrope su po zastupljenosti na trećem mestu sorta Fuji, u Evropi Yonagold, na četvrtom mestu Granny Smith i u Americi i u Evropi, i onda sorta Gala. U Srbiji je situacija nešto drugačija, samim tim što na prvom mestu nalazi se sorta Eideret, koju uopšte nema među prvih 5 ni u Sjedinjenim američkim državama ni u Evropi. Granny Smith je na drugom mestu u Srbiji, na četvrtom u Americi i Evropi. To su omiljene Delicious sorte, zlatni i crveni,
i Jonagold. Znači, može da se primeti sličnost, ali ipak postoje i razlike. To, znači, ove najzastupljenije komercijalno najprihvatljivije sorte jako determiniše i tehnološke uslove i pravac primene i kontrolisane i ulo atmosfere i prilagoditi ih najzastupljenijim, najprihvatljivijim sortama. Zato je prvo urađena ova analiza. Plodovi jabuke u pogledu čuvanja spadaju u manje osetljivo voće. Od bioloških specifičnosti ploda zavisi u velikoj meri dužina uspešnog čuvanja, pa se stoga i javljaju osetne razlike u trajnosti pojedinih sorti. Na trajnost gubitke toku čuvanja utiču uslovi pod kojim su se plodovi razvijali, znači agrotehničke mere, zatim stepen zrelosti plodova, naročito da se prilagodi stepen zrelosti momentu branja, jer prevremeno ubrani plod imaju veće promene fiziološke i veće promene pri dozrevanju u toku čuvanja, a prezreli plodovi jako kratko mogu da se čuvaju u svežem stanju. Znači, stepen zrelosti je jako važan parametar i zatim veliki uticaj imaju i način pripreme i pakovanje. Jabuka kao voćna vrsta podlaže stalnoj promjeni sortimenta u smislu uvođenja novih sorti u proizvodnju. Ovakva dinamika promjena povlači za sobom i praćenje i traženje optimalnih parametara uslova čuvanja plodova jabuke. Ono u čemu se svi tehnolozi koji se bave post-harvest tehnologijama saglasni je da se kvalitet čuvanjem ne može popraviti, ma koliko tehničko-tehnološka rešenja bila dobra i moderna. Sveži plodovi nikada neće imati bolji kvalitet nego što su ga imali u momentu berbe. Najviše što se može očekivati je da se očuva postojeći kvalitet što je duže moguće. Postoje jasne preporuke o optimalnim uslovima skladištelja u cilju minimalnih promjena kvaliteta. Između pojedinih sorti postoje razlike u mogućnostima čuvanja i to zavisno od karakteristika sorte, zatim lokaliteta gajenja, klimatskih uslova i primijenjene agrotehnike. Za duže čuvanje dolaze u obzir samo plodovi ekstra i prva klase sa odličnim osobinama. Za različite sorte jabuke potrebni su i različiti uslovi čuvanja, mada su često i za plodovi iste sorte proizvedene u različitim regionima neophodni različiti uslovi za čuvanje. Ovdje u tabeli date su preporučeni parametri optimalnih dužina skladištenja najvažnijih sorti jabuka u ulo hladnjačama. To su podaci navodi instituta Stifl iz Francuske. I znači, može da se primeti, prvo su date vrednosti optimalne za temperaturu, zatim koncentraciju kiseonika, optimalna koncentracija ugljen dioksida i s obzirom na režim čuvanja maksimalno vreme za svaku od sorti. I na osnovu podataka može se primetiti da optimalne temperature su različite za različite sorte, ali sve vrednosti su u intervalu od 0 do 4 stepena Celzijusa. Sorte Harry Crunch i Aidere date su jedna pored druge. Može se primeti da su osetljive na niske temperature koje su blizu 0 stepeni Celzijusa i svoj optimum imaju u intervalu od 2 do 4 stepena Celzijusa. Kada je optimalna koncentracija kiseonika u pitanju, vrednosti su vrlo jednačene i kreću se u intervalu od 1,5 do 1,8%. Jedina sorta Melrose je osjetljiva na vrlo niske koncentracije kiseonika i za svoj optimum ima koncentracije iznad 2% kiseonika. E sad, kad je optimalna koncentracija ugljen dioksida kada su u pitanju, priloče su različite za različite sorte i uslovima ekstremno niskih, ono što je karakteristično generalno, da kada su tako ekstremno niske koncentracije kiseonika kao ulo kontrolisane atmosferi, onda je povećana osjetljivost sorti na povećane koncentracije ugljen dioksida. I zato se optimalne vrednosti uglavnom za koncentraciju ugljen dioksida kreću od 0,8 do 1,5% ugljen dioksida. Prema podacima u datoj tabeli, sorte Jonagold, crveni zlatni telišes,
dobro podnose i do 3% ovaj ugljen dioksida, što omogućava duže čuvanje i čak do 10 meseci. Dosadašnje iskustva navode na zaključak da se na prvo mesto postavlja sama hladnjača sa pripadajućom opremom, a manje pažnje se poklanja proizvodima, to jest plodovima koje se skladište. Preovladava mišljenje da moderno opremljena hladnjača sasvim dovoljna preduslov za dugotrajno čuvanje plodova. Ovakav pristup nije prihvatljiv, pogrešan je sa aspekta optimalnih uslova čuvanja različitih vrsta, a u okviru vrsti različitih sorti, u cilju što dužeg skladištenja uz minimalne promjene i gubitke. Prikazani podaci u ovim sljedećim tabelama ukazuju da postoje razlike u optimalnim temperaturama skladištanja, ali i sastavu atmosfere uloza, u zavisnosti od karakteristike sorte, ali i lokaliteta gajanja. U ovoj tabeli date su preporučeni parametri za skladištenje najvažnijih sorti u ulo hladnjačama. Autor navodi podatke iz severozapadne Bosne. I tu su dati preporučene režimi za skladištenje navedenih sorti. I prilično su vrednosti za preporučene za temperaturu ujednačene i kreću se, uglavnom imaju vrednost 1, odnosno 1,5 stepeni Celzijusa za sve sorte jabuke, što se dosta razlikuje i od naše uobičajene prakse i od francuskih podataka koji su malo predati. Utisak je da se manje vode računa o sortnim karakteristikama pri hlađenju u lokomorama. Preporuča optimalne koncentracije se razlikuju od sorte do sorte i primećuje se da Granny Smith dobro podnosi ekstremno niske koncentracije, čak i do 0,8% kiseonika. Sa druge strane, sorta Brebern u Bosni se čuva sa 2,3% CO2 i znači ona se javlja kao sorta koja je osjetljiva na ekstremno nisku koncentraciju kiseonika. I sada dolazimo do preporučenih optimalnih koncentracija ugljen dioksida za čuvanje u ulo komorama i sve vrednosti se kreću od 0,8 do 1,5%. U tabeli 4 date su optimalne režime čuvanja jabuka u ulo kontrolisanoj atmosferi, koje su najčešće u Srbiji, navodi Jankovića i saradnika, istraživanje koje je rađeno ovde. Može da se primeti, znači date su parametri za optimalnu temperaturu, evo ovdje imamo podatke i za relativnu vlažnost koja je povećena i ima visoke vrednosti 90, odnosno 92%, zatim koncentracije kiseonika, ugljen dioksida i s razmjerno uslovima čuvanja i moguće vreme čuvanja, odnosno skladištenja. Kao optimalne temperature ovdje imamo razliku u zavisnosti kod različitih sorti. Tu imamo nešto heterogenije vrednosti i dosta su slične sa podacima koji su navedeni kao optimalni za Francusku. Sorte Eider Red i Mekitoš ne preporučuje se temperatura niža od 3 stepena. I autori kao vrlo važan parametar navode i povećanu relativnu vlažnost u urokomorama i vrednosti su čak preko 90%. Za različite sorte preporučene su i različite koncentracije kiseonika i ugljen dioksida s razmjerno uslovima i različita dužina skladištenja. Zahvaljujući uvođenju ulo hladnjača, omogućeno je čuvanje plodova jabuka tokom cele godine, sve do naredne berbe. U ovim kapacitetima moguće čuvanje plodova jabučaste hoće 3 do 6 meseci duže nego u normalnoj atmosferi, odnosno samo u hlađenim prostorima. U ulo atmosferi moguće ostvariti značajno duže čuvanje jabuke jer se pri ekstremno niskim koncentracijama kiseonika metabolički procesi najsporije odvijaju i najniža je brzina disanja. Samim tim i posljedice svega toga, to su manje su i promjene, kvarenje, propadanje, također mikrobiološka aktivnost svodi se na minimum.
Kao zaključak može se izvesti da se hlađenje smanjuje brzina respiracije, usporljavaju biohemijski mikrobiološki procesi i tako generalno produžava rok trajanja sveže hrane, ali značajno duže čuvanje uz bolje očuvanje kvaliteta plodova moguće ostvariti priman u atmosfere i to optimalnih uslova. Moderna tehnologija skladištenja sveže hrane ima za cilj potpunu kontrolu procesa respiracije, zatim sazrevanja, pa starenja i propadanja. U objektima sa odgovarajućom tehničko-tehnološkom opremom optimalno rešenje za uspešno i dugo skladištenje predstavlja upravo ultra low oxygen atmosfera. Ovaj sistem sve se više koristi za čuvanje jabuke, naročito kada je ambicija duže čuvanje i izvoz. Niska koncentracija kiseonika i povećan sadržaj ugljendioksida, zatim optimalna temperatura i relativna vlažnost omogućavaju uspostavljanje kontrole nad fiziološkim, biohemijskim i mikrobiološkim uzročnicima kvarenja, što omogućava smanjenje gubitaka uz istovremeno maksimalno produžavanje dužine čuvanja i očuvanje kvaliteta u velikom stepenu. Za ostvarivanje maksimalnih rezultata posebnu pažnju treba posvetiti kvalitetu plodova jabuke pri uskladištenju, znači početni kvalitet je jako važan, naravno pri skladištenju u lokomorama, a dobre rezultate se postižu samo optimalnim režimima čuvanja koji su prilagođeni karakteristikama pojedinih sorti. Na taj način može da se izbjegne upotreba bilo kakvih hemijskih tretmana, što je sada jako važan trend u prehrambenoj industriji. Hvala. Zahvaljujem se.